Marijan Beneš je rođen 11. juna 1951. godine u Beogradu. Pod utjecajem oca nastavnika muzičkog, Marijan je naučio da svira klavir i violinu, tako da je za budućeg boksera imao neobično obrazovanje. Djetinjstvo je proveo u Tuzli u bokserskom klubu Sloboda. Interesantan je podatak da je kao 10-godišnjak ušao u ring i pobijedio suparnika koji je imao 18 godina. Sa 16 godina Beneš potpisuje za Slaviju, bokserski klub iz Banja Luke gdje i ostaje tokom amaterske karijere. Tokom amaterske karijere Beneš je osvojio 9 titula prvaka Bosne i Hercegovine, 4 puta bio je prvak Jugoslavije te osvajač brojnih revijalnih titula. Na Evropskom prvenstvu u boksu održanom 1973. godine u Beogradu osvojio je titulu šampiona u lako welter kategoriji. Te godine je proglašen za sportistu godine u izboru dnevnog sportskog lista Sport. Učestvovao je na olimpijskim igrama 1976. godine u Montrealu, ali je ispao poslije druge runde takmičenja. U profesionalce je prešao 1977. godine i veoma brzo stigao u sami vrh. U Banja Luci je 17. maja 1979. godine osvojio titulu profesionalnog evropskog šampiona u EBU verziji, nokautiravši boksera iz Francuske Giberta Coena u 4. rundi. Titulu profesionalnog prvaka je uspješno odbranio 4 puta i na kraju je izgubio na poene 1980. godine od VBA šampiona Ajubka Lule u meču koji je održan u Danskoj. Teška povreda oka okončala je Benešovu boksersku karijeru. Ne zna se tačno iz kojeg meča je ova povreda proizašla. Povukao se iz boksa 1983. godine i boksovao je još 2 egzibiciona meča tokom prošlog vijeka. U karijeri je imao 299 mečeva, od kojih je 272 završio pobjedom, izgubio je 16, a 11 je okončao bez odluke. Beneš je slovio za neustrašivog boksera koji je na protivnika jurišao, ne obazirući se na rizik i povrede. Bolovao je od Alzheimerove bolesti, zbog čega se veoma teško kretao i nije mogao da priča. Njegov organizam je bio u veoma teškom stanju, ali se uprkos svim nedaćama borio kao lav, baš onako kako se borio nekada u ringu. Vijest o njegovoj smrti je potvrdila njegova kćerka.